Povjerenje građana Crne Gore u društveno-političke institucije bilježi negativan trend. Prema najnovijim podacima Centra za demokratiju i ljudska prava, građani najviše vjeruju predsjedniku države i Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Građani Herceg Novog se ne moraju plašiti korupcije i pljački, ukoliko udruženje građana Izbor bude dio sljedeće gradske vlasti. Poručeno je sa tribine tog udruženja u Kamenarima. Pred svake izbore u Herceg Novom pljušte obećanja o sanaciji i izgradnji lokalnih puteva, a putna mreža je godinama u očajnom stanju. Uvaženi gledaoci, dobroveče, ovo su vijesti u 5 do 8. Povjerenje građana Crne Gore u društveno-političke institucije bilježi negativan trend. Tradicionalno, građani najviše povjerenja imaju u instituciju predsjednika Crne Gore, Srpsku pravoslavnu crkvu, kao i u sistem obrazovanja i zdravstva, kažu podaci Centra za demokratiju i ljudska prava koji su danas predstavljeni na konferenciji pod nazivom Zagovaranje za otvorenu vladu. Rezultati istraživanja sprovedenog u septembru ove godine pokazali su da u Srpsku pravoslavnu crkvu povjerenje ima 55% ispitanika, dok Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi vjeruje 23% građana. U zdravstveni sistem vjeruje nešto preko 60% ispitanih. Septembarsko istraživanje pokazuje da preko 44% građana vjeruje vladi Crne Gore, dok instituciji predsjednika vjeruje 50,2% građana. Povjerenje u sudstvo iznosi oko 43%, dok Skupštini Crne Gore vjeruje oko 2/5 građana. Strateški cilj koji je vlada Crne Gore postavila za svoj mandat, članstvo u NATO-u, još uvijek ne nailazi na značajniju podršku kod građana. Manje od 35% njih ima povjerenje u ovaj savez, dok skoro 49% vjeruje u Evropsku uniju. Uporedni podaci iz 2010. godine pokazuju da je za 4 godine nivo povjerenja građana u državne institucije znatno niži. Tako je prije 4 godine povjerenje u vladu Crne Gore iznosilo 55, a u Evropsku uniju skoro 60%. Građani Herceg Novog se ne moraju plašiti korupcije i pljački, ukoliko udruženje Građana Izbor bude dio sljedeće gradske vlasti. Poručeno je sa tribine tog udruženja održane u Kamenarima. Kandidati su podsjetili mještane na sve ono što je to naselje imalo, a što je nebrigom nadležnih vremenom nestalo. Nosilac liste Izbora pojasnjuje mještanima stav udruženja građana, ali i odgovorio političkim protivnicima. Kako ja sad vidim, to je gotovo nemoguće. Napraviti i sa jednima i sa drugima koaliciju. To je gotovo nemoguće. Ako ne budemo imali dovoljan broj glasova, naprimjer većinu ovaj put, ićemo nove izbore. Još jedan krug izbora. Nećemo se prodavati po starom zakonu. Narod se dogodio. Neko se boji naroda. Izbor progovara u ime naroda. A taj narod nekome smeta i izbor nekome smeta. Treba će nam mnogo snage. Treba će nam mnogo ljudi, treba će nam mnogo filozofije, zapravo treba će nam ono što smo mi u Boki uvijek imali, pametan čovjek da junaku konja vodi. Mislim da Izboru treba pokloniti povjerenje jer ćemo se na gradske projekte, na gradsku kasu i na gradski plan gledati kao na svoju kuću, kao što sam već rekla. Članovi udruženja podsjetili su na sve ono što su Kamenari imali tokom nekoliko vjekova, a danas to naselje niko više ne zove Mali Pariz. Institut u Igalu, koji nosi ime po mještaninu Kamenara, doktoru Simu Miloševiću, se mora očuvati. Poručeno je sa tribine. Ima banja u Igalu, koju ne smijemo dati da je privatizuju ovi tajkuni, jer će narod ostanuti bez posla i šta će uraditi? Oni će tamo graditi apartmane, hotele radi prodaje i ličnog profiterstva. Ima ona pjesmica lijepa. I sedam mora preći ću ja tebe da nađem, ljubavi moja. A ovo spominjem radi ovoga broja 7. Zaokružite broj 7. Završna konvencija Udruženja građana Izbor zakazana je za večeras u 19 sati u Dvorani Park. Predstavnici Ministarstva održivog razvoja i turizma očekuju uspješnu zimsku turističku sezonu i dobru posjećenost skijalištima, za koje je vlada pripremila stimulativni program podrške vrijedan 60.000 eura.
Iz Direktorata za upravljanje turističkom destinacijom navode da će značajne aktivnosti biti preduzete na održavanju puteva, a najviše turista očekuju iz susjednih zemalja, Hrvatske, Srbije i Albanije. Generalni direktor Direktorata za upravljanje turističkom destinacijom Željka Radak Kukavičić saopštila je da od ove zimske sezone prvenstveno očekuje snijeg i dobru posjećenost. Ona smatra da su cijene konkurentne u odnosu na okruženje i dodaje da su u nekim ski centrima niže do 25% u odnosu na prethodnu godinu. Cijene se kreću negdje od 8 eura u privatnom smještaju do 65 eura u hotelima, zavisno od paketa i ponude koji se nudi. Radak Kukavičić je saopštila da se zimska turistička sezona ne realizuje samo na sjeveru, nego i u primorskim opštinama, a osim dočeka nove godine u velikom broju opština na Primorju, isplaniran je i program za januar i februar. Tu su tradicionalni maskembali, karnevali, praznik mimoze, manifestacije od Božića do Božića koja ove godine se organizuje u Kotoru. Prema njenim riječima, značajne aktivnosti biće preduzete na održavanju puteva koji vode ka zimskim turističkim centrima. Tržišta za koja je interesantna Crna Gora jesu tržište Hrvatske, i to ovaj južni dio Hrvatske, da kažem Dubrovnik, zatim tržište Albanije, Bosne i Hercegovine i Srbije. I aktivnosti će upravo biti usmjerene nacionalne turističke i lokalnih turističkih organizacija upravo ka tim tržištima. Vlada je u cilju obogaćivanja turističke ponude i unapređenja kvalitete usluga u zimskoj sezoni obezbijedila i stimulativni program podrške crnogorskim skijalištima za koji je obezbijeđeno 60.000 eura. Poziv će biti otvoren 15 dana, a odluka o dodjeli podrške donijeće se najkasnije u roku od 10 dana od krajnjeg roka za podnošenje prijave. Crnogorski studenti imat će priliku da se uključe u studentske ljetnje škole koje istraživački centar CERN organizuje svakog jula i avgusta. Saopšteno je danas nakon predavanja predstavnika ove organizacije u rektoratu Univerziteta Crne Gore na temu CERN Kapijaka nauci i tehnologiji. Delegacija CERN-a boravi u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori, u okviru koje će razgovarati o naučnoj saradnji između naše zemlje i najvećeg evropskog naučno-istraživačkog centra. Krajem septembra naredne godine u Crnoj Gori održat će se velika konferencija o nuklearnoj fizici, gdje se očekuje dolazak najznačajnijih imena iz ove oblasti iz čitavog svijeta, među kojima i veliki broj Nobelovaca. CERN je jedan od organizatora konferencije, zajedno sa Institutom za nuklearna istraživanja iz Dubne, koji su nosioci ovog projekta. Pred svake izbore u Herceg-Novom pljušte obećanja o sanaciji i izgradnji lokalnih puteva, a putna mreža godinama je u očajnom stanju. Zbog takve situacije trpe pješaci i vozači, koji obećanjima više i ne vjeruju. Na području opštine Herceg-Novi ima oko 280 km putne mreže. Nažalost, mnogi lokalni putevi su u ovakvom stanju. Vožnja ili prolazak novskim ulicama, pogotovo tokom kišnih dana, sve je drugo samo neprijatna. Za obilaženje i truckanje preko rupa na putu, gumene čizme i uvijek spreman kišobran ipak ne garantuju bezvjedan i bar donekle suv prolazak do željene destinacije. Od ušća Suturine, preko gomile, tople Savine pa sve do Kamenara. Često su viđeni ovakvi prizori, a mještani su ogorčeni. Znači, mi smo ovdje kada padne kiša, čizme, one ako ribarske su najbolje, do pasa ako može, kaže, i po mogućnosti ne izlazimo iz kuće. Pod vodom maltene pola puta. Kada kola prođe, mi smo isprskani, mokri i treba da nas sve da se radi. Pogotovo je problem za djecu koja ide u školu. Rašo priča kako je ovaj put pravljen još davnih 70-ih i tada je posljednji put bio u dobrom stanju. Kako je ko stigao, kasnije je radio, pravio, znači uništavao je put. On je najmanje 5 puta sječen. I evo kako su dobili u red. Bilo je govor, ali to sve laži dok se radi. Slično je i u naselju Gomila. Radovan Kilibarda nam priča kako je put koji vodi ispred njihovih zgrada bio u pristojnom stanju samo nekoliko mjeseci, a sada? Ovo je put takav, ne znam da vam kažem kako, put jada. Jer ovo ni na što ne liči, nije danas lako doći, jer ovo je sve ruinirano. A put su još na prelazu između 80. i 90. godina napravili stanari zgrada sami uz pomoć tadašnje lokalne vlasti. Oni su dali beton, a mi smo radnu snagu. I to je taj put koji i dan danas se služimo, a to nije put. A bilo je neki, opa, eno. Ma to je.
Ovo su inače vrlo česte scene ovako, jel da? Da Zagreb u kolima... Ma kako to vidjeti sami, nije crno, lako ti ono po noći škripanj, hoće da slete, pa ima dosta puta i potezanje, guranje, da se zaglavi. Jer je put vidjeti sami frekventan, prolazan. Priča kako su im opštinari često obećavali da će put bar upristojiti, ali bi na to brzo zaboravili čim prođu izbori. Sve se nadamo, od svakih izbora do izbora nam je obećavano da će biti bolje, ali nama ne vidim, taj dan nama ne sviće. U obećanja više slabo ko da vjeruje, tek izvjesno je da razvijeni prosperitetan grad kakav Herceg Novi pretenduje da bude, zaslužuje bolje puteve koji su između ostalog jedan od bitnih uslova ukupnog razvoja grada. Šef delegacije Europske unije u Crnoj Gori Mitja Drobnić kazao je da je korupcija u Crnoj Gori i dalje prisutna u mnogim oblastima i da će se od naše države tražiti konkretni rezultati i presude, uključujući i slučajeve visoke korupcije. Drobnić je na današnjoj sjednici Odbora za antikorupciju u Skupštini Crne Gore, na kojoj je obilježen 9. decembar, Međunarodni dan borbe protiv korupcije, ukazao i na pozitivne pomake u zakonodavnom okviru. Crna Gora od sticanja nezavisnosti zabilježila značajan porast stranih direktnih investicija. Procjenjuje se da je vrijednost investicija samo na primorju oko 2,4 milijarde, što je gotovo 2/3 crnogorskog bruto društvenog proizvoda, rekao je Miloš Jovanović, direktor Agencije za promociju stranih investicija Crne Gore. Vlada će spriječiti zloupotrebe socijalnih davanja bez obzira na politikanstvo onih koji će ostati bez prava na tu pomoć, a koji su je primali bez jednog papira, poručio je ministar rada i socijalnog staranja Predrag Bošković. Odbor za zdravstvo obavit će sutra kontrolno saslušanje čelnika Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje i Bjelopoljske bolnice povodom slučaja infekcija beba u tom gradu. Lideri Demokratske partije Kosova Hašim Tači i Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa potpisali su sporazum o koaliciji kojim je predviđeno da Mustafa bude novi premijer Kosova, a Tači zamjenik premijera i ministar spoljnih poslova. Nakon potpisivanja sporazuma o koaliciji, koja će do 2018. godine voditi vladu u Prištini, Tači je kazao da su prioriteti ekonomski razvoj, borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Održana je i konstitutivna sjednica Kosovske skupštine, na kojoj je za predsjednika izabran Kadrija Veseli, zamjenik predsjednika Demokratske partije Kosova, javnosti poznat kao nekadašnji šef tajne službe Kosova. U trci za predsjednika Hrvatske ove godine učestvuju 4 kandidata, među kojima je i aktualni šef države Ivo Josipović. Državna izborna komisija potvrdila je 4 kandidature za izbore 28. decembra. Josipović, Kolinda Grabar-Kitarović iz Hrvatske demokratske zajednice, bivši funkcioner HDZ-a Milan Kujundžić i kandidat organizacije Živi zid Ivan Vilibor Sinčić. Zvanična kampanja počinje u ponoć, a trajaće do izborne tišine 26. decembra. Josipović i Grabar-Kitarović su najozbiljniji kandidati, a prema svim istraživanjima javnog mnjenja izgledan je drugi izborni krug, u kojem Josipović ima značajnu prednost za novi petogodišnji mandat. Kriza je ugasila svako 7. radno mjesto u Hrvatskoj. Trenutno je zaposleno preko 200.000 ljudi manje nego krajem oktobra 2008. prije početka krize, piše Slobodna Dalmacija. Kako navode, broj zaposlenih je za 6 godina smanjen otprilike onoliko koliko stanovnika imaju Zadar i Slavonski Brod. Rusija ne želi da Ukrajina bude podijeljena, zaključuju obavještajni zvaničnici nekoliko država članica NATO-a, upozoravajući protiv pogrešnih procjena politike Moskve, piše njemački Spiegel. Kako ističu obavještajci, Rusija nije zainteresovana za eskalaciju situacije u Ukrajini i neće ponoviti krimski scenario. Moskva je zainteresovana samo za reorganizaciju narodnih republika Donjecka i Luganska u funkcionalne administrativne jedinice u okviru federalizovane Ukrajine, prenosi Russia Today. NATO je povodom krize u Ukrajini presjekao svaku saradnju sa Rusijom, optužujući Moskvu da pomaže proruskim separatistima i znatno povećao svoje snage u baltičkim državama i drugim istočnoevropskim članicama.
Ispred Milanske skale je tokom glamuroznog otvaranja sezone došlo do sukoba između policije i demonstranata, u kojima su povrijeđena dva policajca. Oko 300 demonstranata koji su nosili transparente s natpisima protiv vlasti gađali su molotovljevim koktelima policajce naoružane pendrecima. Premijerom opere Fidelio, na kojoj su se okupili vodeći političari i mnoge istaknute ličnosti, obilježen je odlazak 9-godišnjeg direktora prestižne kuće Daniela Barenboima. Prema izvještajima, građani su organizovali protest kako bi se pobunili protiv mjera štednje i zahtijevali socijalni smještaj nakon serije prisilnih iseljavanja. Najmanje 21 osoba je izgubila život na Filipinima, od kojih se većina utopila u poplavama u gradu Boronganu u naletu tajfuna Hagupit, saopštio je Crveni krst Filipina. Tajfun je pričinio materijalnu štetu, a oko milion ljudi je evakuisano pred dolazak tajfuna, prenijela je agencija Reuters. Udari vjetra dostizali su brzinu od 250 km na sat, ali je brzo počeo da gubi na snazi, pa je situacija mnogo bolja nego prošle godine, kada je tajfun odnio hiljade života. Vlasti su angažovale 120.000 vojnika za pomoć u evakuaciji, kako bi se izbjegle ljudske žrtve. Na redu je sport. Najbolje crnogorske rukometašice večeras kreću u odbranu evropskog trona. Na prvenstvu čiji su domaćini Hrvatska i Mađarska, Zlatne lavice igraju protiv Srbije. Prije dvije godine u polufinalu evropskog prvenstva u Beogradu Crna Gora je savladala Srbiju 27-26 i tako napravila veliki korak ka tituli šampiona starog kontinenta. Zlatne lavice u odbranu trona kreću večeras, a sudbina je htjela da upravo Srbija bude prvi rival iza branica Dragana Adžića. U međuvremenu Srbija je prošle godine igrala i finale svjetskog prvenstva, tako da Adžić ulogu favorita prepušta protivniku. Krećemo od nule, a to je već prva utakmica sa vice šampionom svijeta, koji je u ovom momentu reprezentacija koja mora biti favorit, pošto je svjetsko prvenstvo bilo prošle godine na evropsko prepušta, što se vrlo lako zaboravi kod nas, ali mi znamo sve te igrače, znamo na koji način da igramo, ali i poštujemo sve što je uradila reprezentacija Srbije ili jedna velesila kakva je Francuska. A dalje, od svim ostalim stvarima, ja ne bih išao dalje od Osijeka, a da će Bog da nas taj put dovede dalje, ali u svakom slučaju sad je fokus na Srbiju, Francusku, odnosno Slovačku. Ja znam kakav odnos i kakvu želju ima reprezentacija Srbije da pobjegne reprezentaciju Crne Gore u svakom sportu, a posebno žensko rukometu, tako da sigurno da će one biti vrlo, vrlo motivisane i vrlo kvalitetne i da će to biti jedan sigurno apsolutno najjači meč u prvoj fazi za nas, a možda i na čitavoj prvoj fazi evropskog prvenstva. Pored Srbije, rivali Crne Gore u grupnoj fazi bit će Francuska i Slovačka. Tri najbolje selekcije idu u drugu fazu gdje će se ukrstiti sa selekcijama iz grupe C u kojoj su Hrvatska, Švedska, Njemačka i Holandija. Duel sa Srbijom igra se od 20.15 u Osijeku gdje će se igrati svi mečevi grupe D. A fudbaleri Partizana jesenji su šampioni Srbije. Crno-bijeli su u posljednjem kolu prvog dijela šampionata savladali Borac 5-1, pa na zimsku pauzu idu sa 6 bodova prednosti u odnosu na Crvenu zvezdu, koja je remizirala u gostima protiv Mladosti Zlučana 1-1. Na početku, sad kad je ovo gotovo i prvi deo prvenstva, da odam veliko priznanje i čestitke i svim igračima fudbalskog kluba Partizan. Izneli su ovu polusezonu, moje razmišljenje ide u tom pravcu na jedan fascinantan način. Ne uvijek živiš i radiš i u lakim nekim okolnostima oko njih, ali su uvijek nalazili snage i na sva tri fronta na kojima smo igrali da postižu uspehe. Pored jesenje titule, fudbaleri Partizana uspjeli su da se plasiraju i u polufinale Kupa Srbije, a u četvrtak će se oprostiti od Evrope duelom protiv grčkog Asterasa. Poštovani gledalci, bilo je to sve u večerašnjem izdanju Vijesti. Novosti iz Boke pogledajte u Boki danas koja slijedi ili pročitajte na našem portalu. U ime dežurne ekipe zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatno večer.